Iako su žene u svjetskoj populaciji u većini, one su i dalje manjina u poslovnom svijetu. Unatoč tome, obavljaju 2/3 ukupnih poslova, no posjeduju manje od 1% svjetskih dobara. O tome je bilo riječi na okruglom stolu Žene i inovacije, od ideje do komercijalizacije. Poslovne žene u Hrvatskoj uglavnom još nisu na ravnoj nozi s muškarcima. Prema nekim istraživanjima, u 2013. godini u domaćem poslovnom svijetu bilo je registrirano gotovo 2,5 puta više muškaraca nego žena. Usporedbe radi, u Europskoj uniji te godine bilo 1,8 puta više muškaraca nego žena. Isto tako, GEM istraživanje ukazuje na nižu razinu ocjene podrške poduzetnicama u Hrvatskoj od prosjeka zemalja koje sudjeluju u GEM istraživanju, te da se za razliku od drugih zemalja uključenih u GEM, istraživanje kod kojih ocjena podrške poduzetnicima raste ili stagnira, u Hrvatskoj u zadnjih nekoliko godina je to u negativnom putu, dakle pad je podrške ženama poduzetnicima. Mada to tako ne izgleda ovako kada slušate na konferencijama, obzirom da smo mi jedna zemlja koja ima strategiju razvoja ženskog poduzetništva i akcijski plan, međutim, lijepo je imati strategiju, no stvari kod nas uvijek padaju na onoj provedbi. Jedna od tvrtki koje djeluje u sklopu tehnološkog klastera sveučilišta u Cambridgeu je Elexus, smještena u Centru za inovacije St. John's. Tu tehnološku tvrtku osnovala je zajedno sa svojim ocem i sestrom sadašnja direktorica Rosemary Francis. So I grew up in Kent in the south of England, this is fairly normal. I did all the normal jobs growing up, worked in a pub. I worked as a windsurfing instructor because that's my passion, and I spent a really good summer filling envelopes for medical trials, so all the kind of normal things, and went and studied at Cambridge University. I didn't actually want to go, I wanted to study art, but my parents had a big argument, said no, you've got to go to Cambridge if you can. So I then studied maths for a year and changed to computer science because I liked the subject a lot and I thought that the job opportunities were better if you had a degree in computer science. So good opportunities if you study maths, but there was a wide range of interesting things you could do with computer science. And then when I finished, I discovered that I really wasn't ready for a job. I hadn't spent nearly enough time at university, so I stayed and did a PhD in chip architecture, designing microchips. And this turned out to be a very good choice for then finding work in Cambridge. So I worked for some larger companies in Cambridge, Intel Research, used to be there, they're not there now. CSR is one of the bigger companies in the Cambridge cluster. And I also worked for a number of smaller companies and startups before founding Elexus in 2010. So I've been running the company for about 5 years. Upravo na primjeru britanskih tvrtki mogu se izvući dobra iskustva i saznanja kako bi ih žene poduzetnice u Hrvatskoj primijenile u svojim postojećim ili tvrtkama koje će tek osnovati. Naime, da su žene uspješnije od muškaraca navedeno je u anketi Credit Suisse. Rezultati te ankete upućuju na podatak kako su za 27% uspješnije tvrtke u čijoj su upravljačkoj strukturi žene nego one kojima rukovode muškarci. We'll be right back.